Do početka naredne godine u Valjevu će biti otvoreno još 400 novih radnih mesta, najavljuje zamenik gradonačelnika Valjeva Dragan Jeremić. On kaže da su pregovori sa investitorima u toku i da se vrlo brzo očekuje ishod tih razgovora. Napominjem da je vrlo blizu rešenje jedne velike fabrike, kupujene jedne velike fabrike ovde, i napominjem da će Valjevo do 1. januara 2017. godine imati još 400 dodatnih radnih mesta. To je samo da kažem, inicijativa te firme bez učešća grada. Da se niko tu, sad neki ti tim, ni mi nismo zaključeni, bilo ko, ljudi su jednostavno vidjeli šansu i kupit će firmu i zaposlit će često ljudi. Ali to nije ničija zasluga. Što znači da moramo se mnogo više truditi u tom aspektu da dobijemo neka nova radna mjesta. Najavljuje i kupovinu vojne imovine. Podseća da se radi o 53 hektara na Đenovcu, preko 40 hektara parcela u Poparama i Pričeviću, oko 5 hektara na Boričevcu, kao i vojni objekti u Petnici. Na koji način to ćemo vidjeti, ali je bitno da ta vojna imovina bude vlasništvo grada. Kako će to biti kupljeno, na koji način vidjet ćemo. Naravno, ono što je, naravno nisam pristalica da platimo, ko smo platili s Teflonom 200 milijuna dinara, pa sad taj kredit vraćamo, ima tu i mnogo lakših načina za kupovinu. U industrijskoj zoni Steffel do sada je u funkciju stavljeno oko 85% kapaciteta, a Ministarstvo privrede će sa 23 milijuna dinara učestvovati u projektu uređenja tri saobraćajnice.